konferencija o regionalnoj stabilnosti. Petak, 8. jun, tribina mladih Kulturnog centra Novog Sada, početak u 13 časova i 30 minuta. Učestvuju istoričar profesor dr. Hrvoje Klasić, profesor Beogradskog univerziteta Dejan Vuk Stanković, direktor foruma za etničke odnose dr. Dušan Janjić, diplomata i novinar Zlatko Dizdarević i katolički teolog i istoričar Goran Šarić, moderator dr. Dunja Demirović. Petak, 8. jun, tribina mladih u 13 časova i 30 minuta.